Allahu ne šteti to što si mu ti nepokoran, nit mu može naštetiti to što ti griješiš, nego kad ti griješiš ti bivaš ponižen i sam sebi nepravdu činiš. وَمَا ظَلَمُونَا, a oni nama nisu nepravdu nanijeli. وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ, ali su sami sebi nepravdu nanijeli. إِنْ تَكْفُرُوا, ako vi budete nezahvalni, ako vi budete poricali, فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنْكُمْ, pa Allah od vas ne zavisi. Allahu nisu potrebne tvoje dove ni tvoji namazi. Sve što je propisao je potrebno tebi i opet radi tvoje koristi, da bi ti u njegovoj blizini bio. فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ, zbog toga požurite ka činjenju dobra. Natječite se u činjenju dobra. Zašto da se takmičiš? Allah ti poručuje. Men amila salihan min zekarin au unsan wa huwa mu'min, onaj koji čini dobro bio muškarac ili žena, a vjernik je. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا, mi ćemo mu dati da proživi lijep život. I šta još? وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, i doista ćemo ga nagraditi boljom nagradom nego što je zaslužio. Thank you.